Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za štampu Socijaldemokratske stranke. U narednom periodu ćemo svakog četvrtka se obraćati medijima i građanima i ovo je prva u nizu konferencija za štampu koja će se baviti pitanjem elektroprivrede Srbije. To je jedno od ključnih i strateški važnih javnih preduzeća u Srbiji i zavređuje pažnju zbog svega onog što se dešavalo u poslednjih 10 godina, ali i zbog ozbiljnih planova za budućnost. Najpozvaniji, verovatno, čovek da govori u ovom trenutku o EPS-u je Dragoslav Ljubičić, predsednik Resornog saveta za saradnju sa sindikatima Socijaldemokratske stranke. I on će danas izneti podatke koji se odnose na prethodni period i ono što se danas dešava u EPS-u. Dragoslave, molim vas da preuzmete. Dobar dan svima. Ja ću pokušati da budem što koncizniji. Ko me ne zna, ja sam Dragoslav Ljubičić, radim u Elektroprivredi Srbije od 1993. godine. Znači, svedok sam svih statusnih promena koje je to preduzeće prolazilo u zadnjih 30 godina. Pored statusnih i organizacionih i svakih drugih promena i učesnik sam u značajnom delu tih promena kao radnik u proizvodnji, odnosno radnik u termoelektrani Nikola Tesla na poslovima organizacije dovoza uglja sa kopova Kolubare u termoelektrani Nikola Tesla. Ono što je vrlo bitno da se zna da je Elektroprivreda Srbije bukvalno nosilac većine privrednih aktivnosti koje u Srbiji postoje. Preduzeće je zapošljavalo ogroman broj ljudi, ali pored direktnih radnika ili učesnika u proizvodnju Elektroprivrede Srbije, preduzeće je i magnet za druga preduzeća koja se bave raznoraznim poslovima koji su neophodni za rad Elektroprivrede Srbije, od poslova izgradnje do poslova održavanja već postojećih sistema. Ključna stvar i razlog zašto je ova konferencija za štampu su odluka Vlade Srbije od 6. aprila kojom je prihvaćen predlog i usvojen statut akcionarskog društva Elektroprivreda Srbije. Prilikom izrade samog tog statuta dešavale se čudne stvari. Na svojoj sednici 12. decembra 2022. godine nadzorni odbor koji je i tada radio u krnjem sastavu javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije koji broji 5 ljudi, ni tada nije imao predstavnika zaposlenih prilikom odlučivanja, ali u svakom slučaju tada je usvojio odluku o promeni pravne forme javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije i prelazak u status akcionarskog društva. Pored te odluke, tada je taj nadzorni odbor usvojio i trogodišnji plan poslovanja koji je u sebi sadržavao niz odluka i strateških odluka o razvoju Elektroprivrede Srbije i radu Elektroprivrede Srbije u naredne 3 godine, a jedna od ključnih stvari su i zarade zaposlenih i iz nekog razloga, njima znanog, Ministarstvo energetike, nadležno ministarstvo, ali Vlada Srbije nisu usvojili taj trogodišnji plan poslovanja i onda ste bili svedoci onih pobuna u okviru Elektroprivrede Srbije gde su se pojavili napokon sindikati i počeli da reaguju. Međutim, oni su reagovali ne zbog promene pravne forme preduzeća, nego zbog toga što su nikada manje zarade u prethodnih 10 godina isplaćene za mesece januar i februar. I to je odvuklo pažnju zaposlenih od ove ključne promene koja se desila tako što je bukvalno dan uoči zasedanja novog nadzornog odbora Vlada Srbije poslala svoj predlog statuta i insistirala od članova nadzornog odbora da usvoji te odluke i te promene. Prva i ključna stvar je da više javno preduzeće i razlika u odnosu na decembarski statut. Decembarski statut je predviđao da akcionarsko društvo bude jednodomno, da jedan dom bude taj upravljački deo preduzeća, a Vlada Republike Srbije i nadležno ministarstvo su insistirali na dvodomnoj odluci, tako što formiraju skupštinu akcionarskog društva koju predstavlja jedan čovek i nadzorni odbor koji predstavlja 7 ljudi. Druga vrlo bitna stvar je procena vrednosti imovine Elektroprivrede Srbije i ona nije menjana od decembra do aprila i ona ima špekulantski naziv po meni, osnovni akcijski kapital, gde su oni utvrdili da akcionarsko društvo Elektroprivreda Srbije broji 36 miliona 500 i nešto hiljada
90 pojedinačnih akcija, nominalne vrednosti od 10.000 dinara, pa je u tom slučaju osnovni akcijski kapital preduzeća 365 milijardi 105 miliona 93.978,98 dinara. Pretvoreno u evre, to je 3,1 milijarda evra. Elektroprivreda Srbije od svog postanka na ovamo, na svake 4 ili 5 godina radi procenu vrednosti imovine. Zbog toga je vrlo bitno, a pogotovo sa pozicije političke stranke, Socijaldemokratska stranka se ne odriče učešća u vlasti od 2008. do 2012. u to vreme kao deo Demokratske stranke, odnosno kao Demokratska stranka, i dobili ste ove tabele koje pokazuju sa kakvim rezultatom je predata Elektroprivreda Srbije na prednjačkoj strukturi. 6. septembra 2012. godine izvršena je primopredaja dužnosti direktora Dragomira Markovića, koji je izabran na konkursu i bio je direktor Elektroprivrede Srbije u vreme vršenja vlasti vlade Mirka Cvetkovića. Predat je kompletnu dokumentaciju novo postavljenom vršiocu dužnosti Aleksandru Obradoviću, koji je preuzeo rukovođenje Elektroprivrede Srbije. U tom trenutku, znači te 2012. godine, je rekordna proizvodnja električne energije u istoriji Elektroprivrede Srbije, a ako se vodi računa o termoelektrani Nikola Tesla, to je prethodna godina 2011. Znači od septembra do decembra su već uspeli i tu da smanje proizvodnju, pa nije postignut ponovljen rezultat iz 2011. Kada pogledate ovu tabelu, ovo je kvartalna podela, vidjet ćete jasan pad proizvodnje u termoelektrani Nikola Tesla. I dolazimo do toga da je 2021. godine nivo proizvodnje u termoelektrani Nikola Tesla na nivou iz 2000. godine, kada je demokratska vlast od vlade koju su sačinjavali radikali i socijalisti preuzela rukovođenje energetikom. Takođe, vrlo bitna stvar da se zna, zato što je često u medijima postoji floskula žuti lopovi, vrlo je bitno da se zna ko je rukovodio energetskom politikom Republike Srbije od 2000. do 2022. godine. U tom rukovodjenju energetikom postoje 4 godine, kada se uzme u obzir i ovih zadnjih 6 meseci, ministar Keđedović, za koju su rekli da je stručnjak, postoje i 3,5 godine prethodne, od 2000. do 2003. gde su ministri bili Novaković i Kori Udovički, nisu bili stranački ljudi. Od 2004. do 2008. energetikom je rukovodio DSS, predstavljen kroz Radomira Naumova. Od 2008. do 2012. energetiku je vodio Petar Škundrić iz SPS-a, onda je smenjen, na njegovo mesto je postavljen Milutin Mrkonjić iz SPS-a. Od 2012. do 2014. energetikom je rukovodila Zorana Mihajlović iz Srpske napredne stranke. Od 2014. do 2020. energetikom je upravljao Aleksandar Antić iz Socijalističke partije Srbije. I od 2020. do 2022. do isteka mandata prošle vlasti je Zorana Mihajlović rukovodila energetikom. Njeno rukovodjenje Ministarstvom za energetiku završilo se krivičnom prijavom protiv direktora Elektroprivrede Srbije Milorada Grčića, koji je bio VD direktora Elektroprivrede Srbije od 2016. do 2022. godine 3. marta, kada ga je zamenio Tomašević. Ono što je bitno i što hoću da kažem, ovo, ja sam u javnost izlazio posle kolapsa u termoelektrani Nikola Tesla. I tada sam ja bio ubeđen da je taj kolaps posledica samo nestručnosti. A sada sa ovim statusnim promenama, u potpunosti sa velikim stepenom sigurnosti mogu da kažem da je naprednjačka vlast udružena sa socijalistima, a potpomognuta raznim interesnim lobijima iz okvira energetike, nestručnost samo koristila kao alat da bi došli do ovoga do čega smo došli, a to je statut akcionarskog društva. I oni moraju naći način da me demantuju u tome. Jer potpuno je neverovatno da Elektroprivreda Srbije od 2012. godine i vrednosti od 13 milijardi evra
dođe do vrednosti od 3,1 milijarde evra. Ukoliko na današnjoj sednici Vlada Republike Srbije, a to je u zakonskom roku, Vlada Republike Srbije imenuje skupštinu akcionarskog društva koja je oličena u jednom čoveku i to bude ministarka Đedović, ona je u svojim javnim istupima insistirala na tome da struka i stručnjaci moraju voditi računa o elektroprivredi Srbije. Ja postavljam pitanje zašto u kompletnoj priči o promeni ovog pravnog statusa ni jednog trenutka nisu imali bilo kakvu komunikaciju sa naučnim savetom elektroprivrede Srbije, kojim predsedava predsednik Odbora za energetiku Srpske akademije nauka i umetnosti, akademik Vukosavić. I evo, mi predlažemo i pozivamo vladu Srbije da na našoj sednici, čak ukoliko insistiraju na tome da struka mora se pita, da recimo imenuje gospodina Vukosavića, u ovom trenutku čoveka sa najvišim znanjem i zvanjem u oblasti energetike, za tog čoveka koji će predstavljati skupštinu akcionara, a u krajnjem slučaju neka bude i predsednik nadzornog odbora elektroprivrede Srbije. To je onaj deo gde Socijaldemokratska stranka insistira na tome da se struka pita u preduzećima i da struka vodi računa o imovini građana Srbije, jer ponavljamo po stoti put, elektroprivreda Srbije je u 100% vlasništvu građana Srbije. Po zakonu o privatizaciji iz prve decenije ovog veka, građani Srbije su dobili pravo na 15% akcija svakog preduzeća koje menja pravni status ili bude predmet privatizacije. Zaposleni i bivši zaposleni imaju pravo na do 15% akcija preduzeća koje je predmet promene pravne forme ili privatizacije. Prilikom utvrđivanja ove skupštine akcionara, Vlada Republike Srbije je sebe proglasila vlasnikom 100% akcija i proglasila akcionarsko društvo zatvorenog tipa. Mi sada pitamo gde je pravo zaposlenih i bivših zaposlenih elektroprivrede Srbije na učešće u odlučivanju. To što su oni doneli odluku da će jedan predstavnik zaposlenih biti u budućem nadzornom odboru koje će imenovati skupština, ne predstavlja pravi odraz tog stanja, tih 15%, jer da ne zaboravimo, 2008. godine je to pravo stečeno, 2008. godine su zaposleni i bivši zaposleni upisani kao akcionari, odnosno dobili su potvrdu Agenciji za privatizaciju upisani kao akcionari, i ako se uzme u obzir protok vremena pre te odluke i protok vremena posle te odluke, može se zaključiti da u ovom trenutku zaposleni u Elektroprivredi Srbije maksimum koji mogu posjedovati, to je 20% od tih 15%, a da 80% tih akcija posjeduju bivši zaposleni, tačnije penzioneri Elektroprivrede Srbije, koji su se, da i to javnosti bude jasno, još 2012. godine organizovali u Udruženje malih akcionara i ni jednog trenutka nisu kontaktirani prilikom izrade ovih strateških odluka za promenu pravnog statusa elektroprivrede Srbije. Toliko za uvod, ukoliko imate pitanja, izvolite. Ako može kratko, samo se obraćam, ja da li imate saznanja pre svega u protekloj godini nabavci uglja i kompanijama sa kojima je sklapao ugovore EPS za nabavku uglja, a pre svega mislim na kompaniju Lider Pro, da li imate saznanja? Ja nekih saznanja imam. Znam da je zbog hitnosti tu izbegnut proces javne nabavke, nego su išli na direktne pogodbe. I koliko znam, izvršen je nekakav javni poziv za sva preduzeća koja mogu učestvovati i mogu na neki način dostaviti određene količine električne energije. Ja mislim da je napravljen dogovor, odnosno da je u tom javnom pozivu da je 4 miliona tona uglja, lignita, određene kalorijske vrednosti dogovoreno. Znam da u ovom trenutku na deponije termoelektrane Nikola Tesla u kontinuitetu stižu barže sa dovezenim ugljem iz Rumunije, u kontinuitetu stižu vagonske kompozicije sa ugljem iz Indonezije. Za ove rumunske ugljeve iz okruženja, Rumunija, nešto je stizalo iz Grčke,
na ten stiže iz Kostolca, ali to je naš ugalj, to je nebitno. Stiže nešto, nešto je stizalo iz rudnika uglja Pljevlja, nešto je stizalo iz Republike Srpske. Koliko ja znam, cena je od 90 do 95 eura po toni franko deponije tenta. Za ovaj indonežanski ugalj zaista nemam podatke, ne znam koliko košta. Ta Lider Pro, ne znam koja je to firma, znam da je u delu posla za prevoz uglja baržama, da je i tu učestvovala čak ova firma koja je vezana bila za, koja je bila povod za smenu tužiteljki, ovaj Bau vezan iz Lazarevca, znam da i on ima nekakvog učešća u delu poslova koji se tiču prevoza baržama tog uglja. To je ono što mogu da odgovorim, da ne izazovem nekakve tužbe ili ne znam ništa. Izvoli, Veljko. Hvala i danas. Rekli ste da sumnjate da postoji neka veza između havarije koje smo doživjeli i elektroenergetskog sistema u vreme dok je Epson rukovodio Milorad Grčić i ove situacije sa promenom statuta. Da li smatrate da je to što se desilo, a greška je aktualnih vlasti, vlada sada je iskoristila da donese ovakav statut pod firmom da nešto treba menjati? I druga stvar, govorite o tome da u ovom trenutku se uvozi ugalj iz Rumunije i Indonezije. Da li je razlog zbog toga što nema dovoljno rude uglja u Kolubari ili je neki drugi razlog u pitanju? Hvala. Evo, prvo, ja mislim da je, ako uzmemo u obzir da je vrednost Elektroprivrede Srbije ovaj akcijski kapital 3,1 milijardu i da Elektroprivreda Srbije u budućnosti mora definitivno uvažiti činjenicu da je lignit ograničena kategorija i da ga nema i da će polako ti proizvodni kapaciteti morati da se smanjuju. U ovom trenutku Elektroprivreda Srbije ima 7100 megavata instalisane snage. Ako bi primenili pravilo svuda, znamo u svetu da 1 megavat instalisane snage vredi 1 milion evra, to samo po sebi znači u ovom trenutku, samo u instalisanim megavatima Elektroprivreda Srbije vredi 7 milijardi i 100 miliona evra samo u instalisanim megavatima. Ako bi uzeli u obzir činjenicu da zbog dekarbonizacije, odsumporavanja, zadovoljavanja zelene agende Elektroprivreda Srbije, bukvalno i zbog nekih od instalisanih termokapaciteta mora izbacivati određene blokove, kao što je termoelektrana Kolubara, bukvalno blokovi od A1 do A5 i blokovi u termoelektrani Nikola Tesla A1 i A2 u termoelektrani Kostolac, možemo pretpostaviti da će, recimo, do 2030. instalisani kapaciteti Elektroprivrede Srbije biti 5000 otprilike megavata. To opet samo po sebi znači da je to 5 milijardi eura. Sama vrednost od 3,1 milijarde može da se posmatra na sledeći način. Određeni kapaciteti u budućnosti, koji nisu sada otkriveni, nego se za njih zna IHH i godina, najveći potencijal ima budući Đerdap 3. Ozbiljna potencijal, značaj za sam sistem zbog održavanja napona, ima Bistrica. I postoji mogućnost izgradnje još dve, tri hidroelektrane na Drini, Ibru, Limu. Ali ovaj Đerdap je jako bitan, zato što je javna tajna da postoji strateški interes određenih firmi iz Amerike, koje su izrazile volju da investiraju u izgradnju hidroelektrane Đerdap 3. Procenjena investicija je otprilike 1,6 milijardi. Ako uzmemo u obzir da treba recimo 5-6 godina da se izgradi ta hidroelektrana, sa investicijom od 1,6 milijardi i sa amortizacijom koju će dostići ova vrednost od 3,1, potpuno je jasno da će ta firma koja, ili taj investicioni fond kogod, u tom trenutku postati većinski vlasnik Elektroprivrede Srbije. I to je ta opasnost po kojoj ja mislim da je ovaj instrument nestručnosti koji su oni koristili za snižavanje vrednosti Elektroprivrede Srbije u stvari u cilju obezbeđivanja potencijalne budućnosti, odnosno većinskog vlasnika za Elektroprivredu Srbije. Kroz strateško partnerstvo, kroz izgradnju objekata da postanu suvlasnici. Tako je, a pogotovo što Elektroprivreda Srbije ovim statutom i zakonom o energetici izgubila je svaki oblik delatnosti od javnog interesa. Vrlo važna stvar u celoj priči, sada se me podsjetio dobro. 2014. godine pod ministrovanjem
gospodina Radulovića, vlada Republike Srbije usvojila je set sistemskih zakona. Taj set sistemskih zakona predstavljao je zakon o radu. Veliki saradnik u usvajanju tadašnjeg zakona o radu im je bio sindikat radnika Elektroprivrede Srbije. To je jedini sindikat koji je podržao taj zakon o radu, ali u tom trenutku usvojena su još dva ključna zakona. Zakon o privrednim društvima i zakon o javnoj svojini. Po tadašnjem zakonu o energetici, snabdevanje električne energije je bila delatnost od opšteg interesa. I licencu je 2016. dobila Elektroprivreda Srbije. Znači, Elektroprivreda Srbije u ovom trenutku, da nisu izmenili zakon o energetici 2021. godine, bi obavljala delatnost od opšteg interesa. Zašto ovo kažem? Zato što je 2014. godine usvajanjem zakona o javnoj svojini, ima jedan član u zakonu o javnoj svojini u kome se kaže samo na objekte koji pripadaju delatnostima od opšteg interesa ne sme se stavljati založna izjava niti bilo kakav drugi oblik tereta. Što prevedeno na ovo značenje, znači da u ovom trenutku Elektroprivreda Srbije, pošto ne obavlja ili neće obavljati delatnost od javnog interesa ili opšteg interesa, neće imati ni jedan objekat na koji neće moći biti uspostavljena hipoteka, niti založna izjava, da li za nekakva prethodna dugovanja, da li za neka buduća. Samo još jedno pitanje, da li bi dolazak stranog partnera kroz suvlasništvo ili većinsko vlasništvo u EPS-u doveo i do većih cena za potrošače, da građani misle? Pa naravno da bi doveo, o tome je već govorio upravo pomenuti gospodin akademik Vukosavić. Ako uzmete u obzir da je proizvođačka cena električne energije otprilike ista u svim državama Evropske unije koliko i kod nas, to je proizvođačka cena. Razlika u ceni između cene, recimo u Nemačkoj koja je 28 eurocenti po kilovat času i Srbije gde je nekih 7 eurocenti po kilovat času, se upravo odnosi na ostale troškove. Znači, proizvodnja je i tamo ista. Da još jednu zabludu otklonimo. Za 2021. godinu učešće proizvedene električne energije u ukupnoj proizvedenoj električnoj energiji iz obnovljivih izvora je 39%. Znači, u zemljama Evropske unije 39% električne energije je proizvedeno iz obnovljivih izvora. Evo, pikanterija, 8. aprila ove godine, učešće proizvedene električne energije u Srbiji iz obnovljivih izvora, hidro i vetro, plus nešto malo na gas, je 49%. Tako da je srpska elektroenergetika u potpunosti usklađena sa tim željenim odnosom proizvedene električne energije iz termosektora i obnovljive energije. Da neko ne laže građane Srbije da je naša proizvodnja nije usklađena niti zadovoljava standarde. A ono što nije zadovoljilo standard, a što je bila želja vlasti Mirka Cvetkovića od 2008. do 2012. ona je kulminirala potpisivanjem dva vrlo značajna kredita. 2011. godine potpisan je kredit sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj za homogenizaciju uglja i izgradnja postrojenja na kopovima Kolubare. I potpisan je ugovor, takozvani japanski kredit za izgradnju postrojenja za odsumporavanje. Ideja je bila da se homogenizovani ugalj takav doprema na termoelektrane koje će biti opremljene sistemom za odsumporavanje i ta proizvodnja će biti potpuno u skladu sa zahtevima Parijskog kluba, sporazuma iz Kjota i svih drugih sporazuma koji se tiču i velikih ložišta i zaštite životne sredine. Međutim, naprednjačka vlast od 2012. evo do 2023. godine, iako je imala potpuno obezbeđena sredstva, iako je imala potpuno obezbeđene projekte, nijedno od ta dva postrojenja nije zaživelo. Niti to postrojenje za homogenizaciju, a ono je bitno upravo zbog ovog uvoza, jer da je to postrojenje za homogenizaciju gotovo, mešao bi se ugalj sa polja E, sa ugljem i sa tamnavskih kopova i dobio bi se lignit za sagorevanje sa potpuno adekvatnom kalorijskom vrednošću. Izvolite. Ako nema, hvala svima. Ja zatvaram ovu konferenciju za štampu. Ostanite da popijemo kafu, osveženje.